plaćat, zašto ti će se udržat? Blaženi sam, milostivite, zašto ti se pomiluva? Ajde, djeca, urok je stane. Ajde, brakja. Vidimo vodopada ovdje. A, kade? Ovdje. Evo nam. Ne, crpana sam je kakva. Urok je stane.
Napred Makedonijo! Krila te nema, ama eve sve. Mladi, doktore, sve mladi. Ajde Makedonci, napred! Ajde braća! Srce makedonsko za pesna i za oro. So pesnike ve pobedime, ne znam božci mrakobesnici, so pesnake ve pobedime. Isus Hristos, o vas, makedonci moji.
Gospode Isuse Hriste, doleti do nije srca, blagoslovi i da pejam za tebe, da se ratuvam za tebe, da si kod tebe, da povikame kod tebe, ti si spavaka, ti si silaka, Blago, da pejeme za tebe, da prime sila, da te ljubimo, Gospode Isuse Hriste, te ljubimo Isuse, rama ti rama raraj, slava ti Gospode Isuse Hriste, sakam Isuse, tvoja ta sila, tvoja ta milost, tvoja ta ljubav, otvori gi nebesata, da sleze Gospode Isuse Hriste, sila
volja kak da si metnam i v naši strni da ti preletnam. Na naši mesta jaz da si idam, da vidam Nered, Kremen da vidam. Ej, Makedonci, Isus Hristos vo srcata vaši, da vi dade sila, da se krenete, da pobedite sa negovata ljubov. Isus vo srcata naši.
radosite, daiva mia, radosite, Zašto ti se pomiluvani, blaženi si čistite po srce, zašto ti